Pozdrav svima, moje ime je Renesa In i studentica sam prve godine na doba fakultetu smjer marketing, društveni mediji i odnosi s javnošću. Svim budućim studentima bih sa zadovoljstvom preporučila upravo doba fakultet. Meni kao profesionalnoj sportašici koja nema puno slobodnog vremena, najviše se sviđa to što se sve odvija online. Sviđa mi se fleksibilnost kod odabira termina, ispita i provjera znanja, stručnost i organiziranost predavanja i susretljivost profesora i mentora. A kod nejasnoća i dodatnih pitanja, osoblje doba fakulteta odgovara u vrlo kratkom roku. Zahvaljujem se doba fakultetu na ovoj prilici i nadam se da će moje iskustvo koje sam podijelila pomoći budućim studentima kod upisa.